Pravoslavni hrišćani u subotu 3. juna obeležavaju letnje zadušnice, kada je povećana poseta grobljima u gradu i prigradskim naseljima. Zbog toga će biti povećan broj autobusa javnogradskog saobraćajnog preduzeća u Novom Sadu u pravcu gradskog groblja, dok će u krugu groblja od 7 do 14 časova biti organizovan prevoz kombijem za starija lica i osobe sa invaliditetom. Iz Lisija podsjećaju da je ulaz automobilima unutar gradskog groblja radnim danima i subotom zabranjen. Dodaju i da Lisije pruža uslugu uređenja pojedinačnog grobnog mesta građanima koji nisu u mogućnosti da to učine do subote.